Hvaljim se Marija, dragi slušatelji Radio Marije. Moje ime je Jospi Jelnić, a danas je druga epizoda emisije Istina. Biće jako uzbudljivo i zanimljivo, jer današnja tema i današnji gost ne nude ništa drugačije. Naš današnji gost je poznati hercegovački Franjevac, gorljivi i hrabri propovjednik, svećenik čista srca i bogatog znanja, naš Fragoran Azinović. Fragorane, kako ste? Pa evo, nafali ti, dobro. Prije svega, evo, lijep pozdrav svim slušatima Radio Marije. Pa evo, za početak, obični frater, jednostavni frater, evo. Bogu hvala. Za početak, Fragorane, možete li se kratko pomoliti da ova misija bude po Božijem blagoslovu? Možem, evo. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, amen. Gospodine Isuse Kriste, Ti si sada sa nama i u svim trenucima našega života. Rekao si da nas nikad nećeš napustiti, da ćeš biti u sve dane da se šetka svijet, da se nas upisao u svoje tlanove. I mi često u životu govorimo o Bogu, a zapravo želimo Isuse da ti u nama govoriš. Ne želimo mi tebe tumačiti, nego ti sam se tumači u našim dijelima, u našim odnosima, našim susretima nije isto što mi mislimo Bogu, već što Bog dopušta nama da ga mi takvog prihvatimo. Isus ne želi da uđe u naše okvire i naše mjere, nego da mi raširimo svoje srce, svoju dušu i svoje te uske mjere da Bog ima prostora jer On je Bog i ne da se sužiti, ne da se ograničiti ni našim pojmovima, ni našim odlukama, ni našim zahtjevima. Evo zato Isuse i ovoj emisiji i ovome razgovoru ti budi više od nas, ti budi više od naših riječi i od naših zaključaka koji su manjkavi i često nedorasli tvojoj osobi ti budi odgovor mimo naših odgovora i ti budi pitanje u našim pitanjima. Ti budi izvor i vrhunac našeg života i ovoga razgovora. Amen. Amen. Fragoran je rodom iz Konjica, ali tijekom rata njegova se obitelj odselila u Međugorje, te su se tamo i nastanili. Fragoran je kao Franjevac boravio na Humcu, a sad je trenutačno u Čitluku. Posebno voli čitat, pisat, propovijedat i igrat nogomet. Pragorane, je li istina da volite igra nogomet? Pa volim igrat nogomet, uopćenito volim sportove i volio sam sport uvijek, ali evo nogomet je ono prva nekako, pa je ostaće ovo i posljednja sportska ljubav u sportu što se tiče, je nekako zanimljivije. Imaš tu uh, protivnika, onda imaš svoje su igrače i ako neko manjka, onda cijela ekipa pati. Ako neko dobar, onda cijela ekipa dobiva. Kao u svakoj zajednici. Pa evo, sinovo se imao termini. Niste dobro prošli. Nismo dobro prošli. <laughs> dobro, valja za poneznost malo. <laughs> nisam, se, izgubit. nisam se vraću u obranu, sinovo tako da... <laughs> Ko je bolji, Messi ili Ronaldo? Pa, majmo reći Messi. Zašto? Pa jednostavno nekako, ono, ima više možda no, vica u igri. Aha. Bolje poteze. A da, Ronaldo, gledajući neko laički, uh, trudi se. Dobro se trudi. Dosta rada ima, dok je Messi možda više talent. Dobro. Dragi slušatelji, današnja tema emisije Istina bit će jako zanimljiva i potrebna svima nama, posebno mladima. Naziv teme glasi Voliš li me ili želiš samo spavati sa mnom? Naravno, razgovarat ćemo o muško-ženskim odnosima, današnjim vezama. Postoji li Bog u današnjim vezama ili džava odominira? koliko su momak i cura vjerni jedno drugom, koliko su okrenuti molitvi, čistoće prije braka, sve to razgovoru, a koliko su okrenuti spolom, spolom odnosu prije braka, navezanostima, posesivnosti, bolesnoj ljubomori, razratnosti, varanju i gledanju drugih momaka i cura, koliko su otvoreni grešnim prigodama, stanovanju skupa prije braka, zajedničkim odlasima na more, na odmor i kolike, koliko su otvoreni kasnim druženjima pod ulicajem alkohola i droge. Tema je baš jaka i potrebna u, u današnje vrijeme. Dragi slušatelji, mnogi mladi danas misle da ne postoje ljudi koji žijaka, da to većina ljudi radi, da je izumrlo ovo o čemu ćemo mi danas razgovarati. Tako sam i ja prije mislio. Ali vjerujte mi, dragi slušatelji, ostanite s nama i vidjet ćete sve više i više parova koji žive čisto i uz Božju pomoć i te kako uspjevaju u tome. Glavni cilj moj, Fragoranov, dragi slušatelji, je ne da osuđujemo druge, nego da pomognemo mladima da budu sretni, zadovoljni i vjerni sebi i Bogu. Često mladi misle da ih njihovi roditelji crkva ili njihovi prijatelji osuđuju kada im kažu da neke stvari ne rade dobro. Ali vjerujte mi, nitko vas ne voli više od vaših roditelja, crkve i dobrog prijatelja. Samo Bog. A upravo Bog želi da ti koji danas slušaš ovu emisiju promjeniš svoj život i ako se tražiš, ako si opterećen, nesretan, prazan, ako te ništa ne može ispuniti, ako tražiš nešto više da te učini sretnim, Isus je tu da ti pomogne, Isus te ne osuđuje, ni mi te ne osuđujemo. Isus te voli i vjeruje u tebe. On ti pruža ruku i vjeruje da ćeš uz njegovu pomoć odreći se grijeha i biti sretna i ispunjena. Fragorane, Nije danas lako reći u društvu ja ne želim spavati s momkom prije braka ili ne želim spava s urovom prije braka. Odmah si čudak neki, odmah ti neki ljudi znaju reći pa ti si lud, to moraš probat. Danas također ako si u nekom društvu sa četiri prijatelja koji to stalno rade ili stalno pričaju o tome, a ti to recimo ne radiš i ne želiš rad prije braka, nije lako. Jer danas si frajer ako si spava sa što više cura. Ako stalno komentira žene, njene privlašne dijelove tijela, frajer si ako si vulgaran, bezobrazan. A ako nisi spava snirnom curom, ti si slabić u današnjem društu. I naravno, često ti dečki neiskvareni koji se nađu u takvom društu, oni budu poljuljani. I koliko zapravo današnje društvo utječe na naš karakter i na naše vrijednosti? Sinu sam gledao u emisiji, jedan na jedan kod Romana Bolkovića bio je Frante Vučković i on jednu rečenicu zanimljivu kazao, kaže današnji svijet ima nemoguć arsenal da nas omami, da nas privuče sebi. Evo, ja, ja bih vam na početku rekao da nisu samo u idealima i vrednotama mladi i poljuljani, nego su poljuljani i ljudi koji radi negdje, oću lukrasti, neću li, pa mogu. Ljudi koji se možda zaposle preko veze, pa mogu i drugi su. Znači, vrijednosti su poljuljane na svim područjima pa tako evo ova vrijednost isto što se tiče spolnosti i normalno ako se mi nekada ne izoliramo, ne povučemo u samoću ili još bolje rečeno, ako mi ne znamo što je temelj našeg života, onda ćemo lakše nekako uh, spustiti most da drugi mogu ući u naš grad ili na svoju utvrđavu ideala. Evo, ti si iz Ljubuškog, ili tako? Yes. I gori ima tvrđava iznad Ljubuškog. Tako je. Stari grad, evo, a tako ćemo reći. E sad bi je uzeo dvije slike. Prva slika je slika Pape Franje. E, mnogi danas Pap Franju optužuju kao da je posto malo liberalan. Nasprav mnogi skupina u svijetu. Pa i oni koji su možda malo liberalni u crkvi. A ovako se ja Papu Franju doživio, važno je što ću kazati za nastavak priče. Papa Franjo kaže ovako, u srednjem vijeku je bio grad utvrđen i vrata su imala na gradu. I ko bi izašao van grada, morao se vratu određeno doba u, u grad, na primjer u 8 sati na večer, jer se preko noći vrata zatvaraju. I sad, ako bi neki otišli na šetnju, a vrata se spuste i ujedinom čuju da idu neprijate prema gradu, zapovjednik bi rekao da se dignu vrata, bez obzira što su žitelji toga grada ostali vani. On bi znao, taj zapovjednik, da će ti žitelj biti mrtvi. Ali on da bi spasio grad, podiže vrata. E, papa Franjo je danas upravo suprotan jedan papa po tom pitanju. On je u crkvi, ali papa Franjo je e, spustio vrata crkve. I on se uzda u miloseđe. On želi da se svi ljudi koji su van grada, van crkve, da uđu ipak u taj grad. I sad će neki reći papi Franji, pa podigni vrata, budi joštar, jer propašće grad. Ako pustimo te da se vrate, a plus ušće neprijatelj u crku. Ali papa vjeruje duboko da u crkvi postoji jedan temelj koji se nikad ne može razorti. A to je Kristov križ, to je Krist. I tu sigurnost to on ima. Evo zato bih želio i ovu emisiju u tom tonu napraviti. E, svima se nudi milosrđe. Pa i tim što su možda poljuljani, ti što sad nemaju ideala. Papa Franjo znači je spustio nikad bako vrata crkve nisu spuštena da se svi ljudi dođu ispovjediti, pokajati primiti ponovo sakramente, srediti svoj brak, svoje bračno stanje, svoje grijehe, da im Bog oprosti, da iznova krenu. Pa i ovi koji su loše živjeli mogu Evo to papa Franjo želim kazati, to čini cijelo vrijeme. Spušta mostove i ako se neki u crkvi skandaliziraju, kažu Papa Franjo, ma ne možeš to raditi. Podigni most, stavi stražu na crku, ne smije niko ući. E to su možda radile neke pape. Ali ovaj papa dolazi, realno govoreći, iz pastorala, on dolazi iz ulice, on se vozio u Buenos Airesu autobusom, autom, on je bio u javnom prijevozi, on zna kako ljudi funkcioniraju. Evo, jedna digresija, Ivan Pavao drugi. Zašto je on dao u crkvi da se milosređe štulje? Kada je milosrđe nastalo? Između, prva, između prvog i drugog svjetskog rata. Papa je vidio koliko je bilo krvi. I ne možemo mi na toku krv, na toku nasilje reći zatvaramo vrata. Mora se čovjeku ponuditi solucija, milosrđe. Evo, zato želim da u ovoj emisiji prevladava tema ne moraliziranja, ne osuđivanja, nego milosrđa. Evo, zato momak koji možda ispava i cura koji ispavaju, mi moramo ući s njima u razgovor i kazati da to nije dobro, da i sebi privučemo, da im otvorimo oči. A ne, ja se od tebe ograti, ti si takav, bježi od mene. Znači, ne bojimo se susreta s grijehom i grešnikom. I ne osuđujemo grešnika, nego grijeh. Tako je. Evo, to bih želio samo na početku da malo naglasimo. Ali evo, to se dobro rekao, mi živimo u društvu gdje se sukupoljavaju ne samo civilizacije, nego i vrednote. Tako je. Jer poznato je da je uh, Marija Magdalena također bila javna grešnica i narod je osuđivao Mariju Magdalenu. Ali Isus joj je pružio ruku, oprostio joj i rekao joj, idi i ne griješe više. Ipak je on joj rekao, idi i ne griješe više, ali joj je pružio ljubav sučud, a nije osuđivao kao narod, na primjer. Je, evo, zato ova je tema i ova je misija delikatna. Ako idemo na moraliziranje, svi će nam reći i zaključit će ova zvojica pametovali. Kako su oni? E zato upravo, poznajući svoje slabosti, mogu kazati e, treba ljudima dati uvijek šansu. Tako. Jer vidim koliko meni Bog oprašta. Zato je Sveti Pavao bio najbolji apostol. Nikada ga je takvog nećeš imati jer je on sam e, preko noći doživio obrat. Ubio je, progonio je, bičevo je, kažnjavo je i Boga izu iz cipela, što kažu. I onda kaže, Pavao, kad sam slab, tad sam jak. Kaj meni Bog oprostio, ko sam ja da drugima ne dajemo proštenje. Ali evo, mi moramo opet otvoriti ljudima oči vi, da vidimo šta je grijeh, Tako. a šta nije grijeh. Tako. Fragorane, postoje danas puno definicija o ljubavi svak priča ljubav, je ovo ljubav, ono. šta je zapravo ljubav? Je li to neki osjećaj, emocija? Šta to mi zapravo tražimo? Pa Viktor Frankl, koji je bio u Auschwitzu, koji ga je preživio, koji je bio poznati beški psihoanalitičar, psihijatar, on je preživio, ubili smo sve živo u Auschwitzu, i ženu, i djecu, i tako dalje, ali on je izašao iz Auschwitza normalna. Onda on kaže, preživio Auschwitz, je Auschwitz, onaj čovjek koji imao više smisla u životu. I on dijeli tri vrste ljubavi. Prva je, kaže on, seksualna ljubav, gdje ti je samo važno ono tjelesno užitak. Druga vrsta, on kaže, je grčki uzma riječ eros, odnosno duševna, gdje su ti važne karakteristike nekog čovjeka. Inteligentan, dobar, plemenit i, kaže on, na posljedku ostaje ljubav. A ljubav je zapravo kad voliš osobu zbog nje same. Kako Be... mislite to zbog nje same? Evo, tvoje ime kako je trenutno i prezime. Josip Jelnić. Neko te voli tako kakav jesi, sa tvojim imenom i prezimenom i sa svime time što ti sad trenutno jesi. I sa mojim manama. Sa tvojim manama, s tvojim slabostima i, svoj, i tvojim potencijalima u smislu uh, uh, napretka. Evo, Isus kao je uzeo Petra, pa Petar nije bio baš neka, neko da bude prvi među, među apostolima izdajica nesposoban ribar malaksav bojažljiv bojažljiv ali kaže mu Isus ti si Petar stijena znači ne ovo što je on trenutno sad on tad nije bio stijena nego Isus vidi što on može postati e to je to ljubav te čini da ti nešto postaneš to je prava ljubav evo tako bih ja definirao pravu ljubav ljubav te mijenja godinama Kaže žena, ja sam braku čovjek od 15 godina, ništa se mi nismo promijenili, ni njega, ni od mene. E to ti je najbolji znak da tu nije bilo ljubavi. Jer se niko u ti 15 godina nije promijenio. Ljubav mijenja. Evo ja, je, konkretan primjer, župa, župnik. On je pre meni predobar. I prema drugom kapelanu, fra Luki. Mi, on, on prema nam ima očinski odnos. Predobar je. Nikad nije to za povjedanje, nikad nije to bilo, ja sam župnik, vi ste kapelani. Nego bratski odnos. Ta ljubav zapravo od njega prema nama je nasmijenja. mijenja. Činite boljim čovjekom, hoćeš rati, hoćeš više biti u župi, hoćeš pomoći njemu. Ne možeš mu reći neću to učiniti. Ljubav mijenja. E to je za mene prava ljubav. Gdje čovjek, evo što neko rekao nedavno, ne moje pričati, nego dijelima pokaži. Zato ništa od ti naših porukica, volim te, draga si mi sunce, moje zlato, moje oko, moje i tako dalje, nego jednostavno učini. Čak je najbolja ljubav koja se učini, a ne zna se. Ne zna se ko je to učinio. Evo, zato me nekad bude žao što mi znamo koji su grob našo. Nikodem i ospi za A volio je ja da ostalo zapisano koji su grob ponudio. Znamo da zgučenici ostavili, nisu bili uz njega, ali odjedno mi su spokupanu grobu. E sad ja volio da smo mi ostali bez tih imena, da se mi cijeli život pitamo, ma ko je Isus dao grob? Komu je dao takvu ljubav? Ipak mu je dao grob. Znate, mi smo na putu križa stavili Veroniku koja pomaže nositi, koja Isu daje rubac, Šimuna koji pomaže nositi križ. Vidite, mi u putu križa dajemo imena ljudima. I sad svi znamo, to je Veronika, to je Šimun. Ali ja sam uvjeren da postoje i postalje mimo postalja. Još je tu neko morao Isu prići, pogledati ga, dati mu uh, hrabrost i snage, ali nije osto zapisan. Evo, ljubav živi od uh, nevidljivosti. Ne, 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 svaki put imenovat ljubav. Sa zamisli da Bog tebi danas daje izrak i rekne, a pa moram to nekako naznačiti. Nema nikakvi naznaka, ti dišeš danas, a, a Bog ti je dao tu ljubav kroz rak. Znači, ljubav se događa žrtvujući se, pa često je nevidljivo. Majka ti danas napravi ručak, tiš ga pojesti bez problema, Samo ćeš dignuti šerpu, aha, to si napravila i staviti tanju ili povijesti, otićeš možda spavati ili čitati ili gledati televiziju. Neće reći ni hvala. Ni hvala. I znam da svaki dan mi se skupimo i pjesak svoje mami, direktno imamo hvala ti mama, pa šta je, zbog čega? Zbog tvoje žrtve. Ljubav je često u pozadini i nevidljiva, ali dijeluje. Dok ove internetske, ojoj, buke cvijeća, joj, gdje me je odveo, gle ovo, to, to nije ljubav, ovo ćemo to analizirati, to nije ljubav. To sviše, kao neke skale, neke prestave. To su više grčke neke male prestave, tako dalje. To je odglumljeno. A šta je onda fragorane, na primjer, evo, momak i cura sad krenuli su u vezu, i prvi pola godine oni su oduševljeni jedno s drugim, nema mane, sve je savršeno, jedva čekaju da se vide, da se čuju, dopsivaju se 7 sati dnevno, i čak neka osoba drugoj osobe zna reći nakon dva mjeseca, volim te. Je li to ljubav ili je to neki zanos, zaljubljenost? Pa ljubav, odnosno zaljubljenost ili Formula 1. Evo, na primjer, ja volim primjere. Često Formula 1 ko bude prvi, među prvi 5-6 krugova, kad završi on ti na, na začelju, negdje tamo ili sredina. Znači pravi vozač uvijek peta, šesta pozicija i onda kako odmiče u krugovi, dolazi on ono, prva pozicija. E tako ne možeš ti ući u, u brak ili u vezu, sto po sto, evo mene tu sam, nema me, ja zato samo tebe vidim i normalno ako si izgorićeš, pa kad se maraton trči, kako se trči maraton? Čuva se snaga, najbolju snagu ostavljaš za kraj. A ne, istučiš prvi 20 krugova, nema, ti si napravio prednost nemoguću, ali za vršetak kutrke nigete. te. Ali daju neki paravi često mist nakon 6-7 mjeseci kad ti osjećaj prestanu, kao neka kemije, di više ne, ne volimo se. Jel to stvarno da se on ne vole ili su imali neku pogrešnu percepciju o ljubavi? I jedno i drugo. Negdje se može dogoditi da prestane ljubav, da čovjek treba biti pošten i kazati ja više prema tebi ništa ne osjećam. E to se, to je, o, taj osjećaj je dozvoljen i na osnovu tog osjećaja možeš napraviti raskit. Možeš napraviti u vezi. Ali u braku taj osjećaj poprima sasvim drugo značenje. On nije da ti je napustiš nego da dađeš novi način kako da se zaljubiš ili dođeš do te osobe. U braku nemaš privilegiju da rekneš, evo, ja se jutro sustao, gledao sam već tjedima, ali stvarno ništa prema tebi ne osjećam. Vrijeme je da pokupim stvari. E, to se u braku ne može dogoditi. Ali zato u vezi može. Evo, znači, e, sve ovisi o kontekstu. Riječ nema isto označenje na terenu, u obitelji, koji je rekao, kad je rekao, Evo uzmite primjer Joba. Kaže Job, Bog dao, Bog uzeo. A kaj je to Job rekao? To je Job rekao, kao je Bog doista uzeo i djecu i imanje i sve. I onda nakon takvog gubitka on može do opet ima snage kaže, ma Bog dao, Bog uzeo. A pola nas to kaže, ma Bog dao, Bog uzeo, kad ništa nismo izgubili. Da. Kako ti je kući? Ma dobro je sve. Pa svi šta je izgubio, ma nije sad bilo neke posla korona, Bog dao, Bog uzeo, a nije izgubio 20 maraka. Pa lako je to tada reći. Ali reći to kad izgubiš, doista tada Bog dao, Bog uzeo. To je vjera. To je vjera, a zato, zato govori, važan je kontekst. Izgubiti osjećaj prije veze i u braku nije isto. Da, da. Ali često se u braku izgubi osjećaj uh, zato što podjedan nije bio dobar temelj za brak, nije dobra bila priprema. I po dva, možda nikad tu nije bilo ni ljubavi. Ali on malo odgovora. Kaže, ja sam ušla u brak, ali nisam ga volila. I šta s tim? Jedan čovjek meni ovako objasnio. Sad si ti napravio kuću. Može, u ljubuškom. Može. A šta je bilo? Napravio si tri kata, dobra kuća, ali nije legalizirana. Ti je napravio na ilegalnom zemljištu. E tako postoje neki brakovi. Oni su praktički ilegali. Oni su nekako, uh, sve to vodilo do braka, ileg, ilegala bilo. Sve neki grijehovi, znaš, nije tu bilo nikakvog dobrog temelja. Ali tebi načelnik kaže sutra, dobro legenje, damo mi to malo riješiti, evo tebi plati tliko legalizacija tvog zemljišta i kuće. E to ti je brak. Iako ti nisi možda imao dobre temelje, iako su ti imao krivi, čak nekad razloge, pa nije to tako, ni ljubav bila, ovo ono, ušao si u brak, ali kad si ušao u brak, e onda si dobio papir da je to legalizirano. Zato baš danas i pričamo o vezama i konkretno o problema o vezama, jer brak i veza je totalno dva rašta svijeta. Totalno. I da što prije pomognemo mladima da ne ulaze u brak ako ne vole drugu osobu. Na primjer, evo, konkretno ćemo ići na problem. Možda. Da gorane, momak i cura su u vezi, druže se često, izlaze zajedno na nekim mjestima gdje i niko ne vidi. Nema svećenika, nema roditelja, nema nikoga. On su sami, malo pomalo zagrle se, poljube se, I naravno vatra se pali. Cura misli u sebi, vidi ga kako je divan, kako je lijep, kako je dobar prema meni. Znamo mi da se ne smije spava skupa prije braka, samo ćemo se malo mazit i ljubit. A momak naravno is, u sebi misli malo ozbiljnije, malo više, jer to je tako po prirodi. Muškarac jednostavno uvijek želi više. I on isto konta vidi kako je zgodna, još ako se ona izuzovno obukla, dodatno provocira. I to je sad problem. Muškarac je vizualan i on kad vidi ženu, mozak mu bježi prema ženskim oblinama. I nakon poljupca njemu se već vrti film kako da on nju odvuče u krevet. Koliko je fragorane opasno da momak i cura ostanu sami na nekim mjestima, na primjer u autu na večer ili u nekom stanu, u nekoj kući, u nekom parku. Koliko je to velika grešna prigoda? Pa ljubav je uvijek briga za druge. Svi smo mi radili greške u životu u smislu da smo druge osobe izlagali po cijenu svoje sebičnosti. E sad, doista ako ti nekoga voliš, nećeš ga dovoditi u grešnu prigodu. A grešna prigoda ti je uvijek puno veća nego nekada i sam grijeh. Jer e, grešna prigoda ti je nekako kao ambalaža. Ti sve ćeš napraviti ambalažu. E sad, šta je unutra može biti i ovo i ono, ali nešto jest i bit će nešto. Evo, zato ti uvijek, kaže sveti Filip Neri, ti trebaš izbjegavati grešnu prigodu. Evo, ja se začudio, ali ovaj primjer moram ispričati. I nas, u nas, na primjer, danas su veze, ne znam kako je to prije bilo, ali vidim, razgovarajući sa starim ljudima, oni su odali šest mjeseci. Evo, ovo godište, 71. -o, 65. -o, koliko ste odali, pitaš, tetku, striku, njih, po tri, četiri, pet mjeseci ono, čudiš se dobro, svaka čast, kako ste vi to dobro procijeli, a danas, i opet svi, i danas čudiš nekim vjezama, osam godina, devet godina, sedam godina, ne, ne znam ni šta bi na to odgovorio, ali eto, nešto ćemo morati na to odgovoriti. Ali, kažu, Alojz je Stepinac bio zaljubljen u neku Mariju Horvat. Izašla su ta pisma zaručnička, znači, on se tijelo zaručiti, bio zaručen, Alojz je Stepinac on je tu Mariju Horvate negdje viđao, ona nije blage vez imala da je on u nju zagleda. U jednom trenutku on dobiva pismo i kaže njoj, Alojzi Stepinac, želiš li se ti za mene zaručit, udat. E sad zamislite se, nije, nije on davno živ, živi Alojzi Stepinac. Te su zadatke na kraju prekinute, on imao srećenički poziv, ali nikad se nisu vidjeli, nikad nisu popili kave. Možda su bili negdje u društvu, ali podalje. Ono što kažu, očima se mogli mjerkati, nikakvog susreta. I on nju zaručuje preko pisma. Ona njemu vraća pismo od 27. nakon Božića. Ona njemu vraća, kaže, nikad mi niko nije poslao ovako pismo. Ona njemu nabraja točke. Kaže, prva točka, što tvoji roditelji mislili o meni vidi molim te to. A danas, šta će se oni petljati? To je moj put. Vidite kako ona, ona postavlja začin za pitanje šta tvoji aloz je rote misli o meni. Druga stvar, ja ti kaže nemam šta ponuditi što se tiče miraza. Malo robe i malo te neki takva kućni potrebština. Siromašna sam. Ali kaže nemam problema da odjem iz grada jer je Marija živjela u gradu, aloz je na selu da dođem tebi na selo. Kaže, molim te, nemoj biti nadamnom gospodar ako pristanem. Budi mi ravnopravan, ali ti obećavam, ako, ako me uzmeš na ženu, da će ti biti ponizna, da će ti biti u kući, da će ti služiti. I na kraju kaže, sviđa mi se kod tebe i nek to moj odgovor bude za zaočništvo, što si inteligentan, ponizan, čist i jednostavan. Ja mislim da su oni razmijenili 12 pisama, 6 ona šestom. Ili je neko tu malo više pisu, pisuo, ali tu je to bilo. Ali to su bili ozbiljni razgovori. Odmah razgovor... išli konkretno u dubinu. Odmah, je točno to. Odmah, nakon, odmah dubina, ali šta je bit? Nije Stepinac Nasumice birao svoju zaličnicu. Aha, evo ga, Eci Peci Pec, Marija. Nego ta ljubav je u njemu sazrijevala on je znači tu osobu pogledao, promatrao, gledao i sazrivalo je to njemu godinama, možda 4, 5, 6 godina. E onda, kad je on nju, i to je najbolja veza, on nju sa strane promatrao, ne možemo se sakriti, ne možeš glumiti. I onda je on rekao, i molio je na tu nakanu, e to je ta žena. A ovamo, puno se hoda, puno smo zajedno, vazdan smo zajedno, ono što kaže Fredane Karačić, nigdje se bolje ne laže nego u vezama. I nigdje se boja slika ne da. Ja to je rekao sveđani koji je već od dobrano godinama životnim i nakon njegovog iskustva. I kaže čak njemu Marija Horvat Stepincu, tada mladiću, pa dobro, što se mi ne bi nekad vidjeli? I e, gledaj što on njoj odgovara. Kaže samo iz jednog razloga. Ne želim tebe, ali i sebe, odnosno nas, dovoditi u grešnu prigodu. Eto kako jedan, pa Samo kad ta pisma pročitaš, pa logično je da će taj na kraju Alois je Stepinac postati svećenik, postaće i nadbiskup, i kardinal, i mučenik, i blaženik. Pa samo kad to, da su to komunisti pročitali, pa oni ne bi nikad digli se na tog čovjeka. Već se tu vidi snaga jednog srca, snaga jedne duše. Ali evo, to očito nikad ta, ta, pisma tek isplovala, eto, puno, puno kasnije kad je on osuđen, kad je umro, tek nešto novije, novije u našoj povijesti. Ali evo to, taj primjer danas, mi na kraju što imamo blaženike i svece, pa i starce naše, djedove i bake, pa da se na nje ugledamo. Zato ne trebaš ti tražiti danas uzore. Otiđi u prošlost. Kako su oni živjeli? Evo, zato ja mladima neću govoriti o današnjim nekim primjerima. Ali evo, dajem primjer, ali Stepinca. A neko samože može reći, Fragorane, to ipak malo previše baš tako da se ne vide nikad ipak su danas malo i drugačije vremena 21. stoljeće imamo Facebook Instagram mladi se i tako upoznaju ali evo osobno ja sam slušao sjećanstvo jednog para koji koji je imao pravilo u vezi da oni jednostavno budu sami samo na nekim mjestima gdje ima bar nekoliko ljudi oko njih bilo to u kinu, u kad idu ili u crku, kad idu u šetnju, uvijek tu mora biti bar 50 ljudi. Kao da ih to isto nekako sačuva od te grešne prigode. Sami su, ali opet nisu sami. Odlično. Evo, Franjo Klara. Franjo njove kaže, hoćemo se vidjeti. Kaže, Klara, ja želim da se mi vidimo, Franjo. Kaže, Franjo, može, ja ću uvijek povesti sa sobom dva fratra, a ti dvi časne. Nikad naš susjed neće biti e, na samo. Pita Klara, zašto? Vidite, žensko uvijek postavlja pitanje. Ona žensko se uvijek čudi. A muško tu treba nekako ima tokvir. Ako muško nema okvira, teško žena može to suzbiti. E kaže Franjo, zbog sablazne Možemo mi pričati o najsvetijim stvarima. A kad bi neko naišao, vidio nas sa sizom, rekao, pa vidi ti onoga Franje. Jedno priča, drugo radi. Evo zato Franjo isto, to je Franjina već davna povijest. Franjo kaže javno. Ali evo još jedna digresija niko s tijelom nije izašao na kraj. Što kaže Frante Vučković Sinović u emisiji Tijelo je problem. Mi već 2000 godina u su ne znamo šta sa svojim tijelom. U grčki soma, tijelo, a sema znači grob. Tijelo i grob. Tako slična riječ skoro. Mi ne znamo šta bi sa svojim tijelom. Nikomu ne zna odgovor pravi dati. I što kaže Frante, moram ga tu citirati, genijalno je to rekao. Sokrat kaže prvi, ma duša pati u tijelu, to tijelo je tamnica naše duše, Evo čekam da umrem da se oslobodi duša. Kršćanstvo, srednji vijek, evo i Franjo ne zna šta bi sa svojim tijelom. Pa dođu u kušnje, baca ga u trnje, kaže mu magarcu jedan, ti si magarac. Evo danas kult tijela, Danasni čovjek isto ne zna šta bi sa svojim tijelom, pa smo ga stavili u teretane, pa smo ga stavili, što kaže Frante, nikad više se sport nije igrao nego danas. Svi mogući sportovi, djeca već treniraju od četvrte, pete, šeste godine. Ma to je nemoguće. Znači, sport, teretane, krema za noć, krema za jutro. Dijete. Dijete, jednostavno, ako ikad, evo danas baš čovjek ne zna šta sa svojim tijelom. Mi smo danas kao rekli, tijelo treba biti njegovano. Kaže, ne da mi jedna izjava, jedna žena kaže izljevu, kaže, što voliš, a što ne voliš kod drugih žena? Pita je neko. Kaže, ona, pa volim kada je kosa čista, je tako nešto rekla. A ne volim vidjeti ispucane usne. Ne njegovano lice. Mislim, vidite vi koji sad modeli susreta žena, mimo nas muški. Jedna drugu snima kako izgleda i točno procijeni kakav kirurg, koliko se njeguje. Ah, ova ti drži do sebe, ova ti je zapuštena, ova vliku ulaže, ova ne I odmah ova neka druga koja ne ulaže u sebe toliko, možda ima ošćaj manje vrijednosti, jer nabija kompleks današnje društvo da tijelo moramo njegovati. Pa to je to. A ko, ko proučava mozak, ko proučava duš, koliko njeguješ svoj mozak čitajući knjige, koliko duš svojom molitvom, A tako isto s muškima. Ja ti kažem danas šetam po 18 km. Dobra je šetnja, ja je volim. Ali većinom ljudi šetaju da ostanu fit, da ostanu u liniji. A legendo, valja nešto je pročitat. <laughs> valja nešto izmolit, valja malo i taj mozak. Stvarno se mozak, to je nama Ivančić govorio. Ako ne radiš, ne čitaš, čelije ti od, od, odumiru. Od Isto sad imaš uh, uh, veliku kuću, puno soba. Ako ima stanara, gori i svjetla. Ako stanara nema, gasi se svjetlo, a kako se svjetlo gasi, tako se polako i pansion zatvori i kad nema gostiju, onda to bude hladno. Tako isto je sa mu, dušom i mozgom. Mora Drago, se tu ulagati. Često parovi koji tako udovoljavaju svojim požudama, da uh, oni znaju reći pa mi se volimo, zašto mi je ne bi spavali skupa prije braka? To je samo seks. Moramo mi to probati, vidimo pašemo li jedno drugom. Ili moma kaže, curi, ajmo probaj, ne, neće niko znati. Ali neke cure isto tako znaju misliti, on, ako ja ne spavam s njim, on će mene ostaviti, naće neku drugu. Ili čak u nekim društvima vlada mišljenje da tek kad to izgubiš, nevinost, onda si žena, onda si muško. Dobro, to si dobro rekao. Ovisi o društvu i ovisi o obitelji. Ja osobno smatram i srećenik sam i to mi je neoboriva teza i činjenica. Sve ti počinje od kućnog odgoja. Sveti počinje od oca i majke. Ako se otac fali sinom da neredno živi, a je neka, neka, sin je moj, sinoć, ovo, sinoć, ono, moja čer, ako se on tim ukući fali, ako on ne vidi da je to problem, da je to grije, onda mi ne možemo tu djecu nikako ni suditi, jer ta djeca jednostavno i ne znaju za bolje. Ali ako se postavi obitelj i temelji, ako majka lupni šakom o stol, pa i otac, i kaže u mojoj se kući to ne može činiti, e onda to je jedna dobra brana. A takva su društva. Evo ja sam bio u Švicarskoj, tamo nije narodite, nije uspio zadržati svoje dijete nakon 18. dana živi skoro s nekim u stanu. Kažem ja u blagoslovu, pa kako legendu, kako nisu? Kaže, jel častni, ne mogu ništa. Tu smo zavezane ruke. Ona je ljetna, on je punoljetan, kaže, ne može ga ti zadržati, nema, nema parata, ne može policiju zvati. Može samo vidjeti policija proti tebe. Ako pokažeš i drgniješ ton prema svojoj očeri, ona će okrenuti telefon i kažeti tata mi je nasilnik, on će ga deportirati iz i tako dalje. Ali je li problem Fragoranevo u Hercegovini, bit ćemo iskreni i realni, šuti sa ovim tema. Ne priča se baš o ome. Ja osobno čak e, i svećenici, ja u zadnjih sto propovjedi, dvi možda nisam čuo o ovoj temi, a roditelji isto tako e, ne, ne pričaju djeci ovim tema. A ovo djecu zanima, tebe već u četvom, petom osnovne, zanima spolnost i on će to naći negdje. Ili na YouTube, ili na Instagramu, ili na TikToku. Pa treba, treba, treba govoriti. Zašto mi nekako ne odgajamo našu djecu već u tom četvom osnovne, nesedne roditelji fino s djetetom i kaže prednosti mane muško-ženskih odnosta, o spolnosti. Zašto to nekako u nas u Hercegovini, ali uopće ne priča se o tome? Što pa ja bi... je to tabu tema? Pa možda tabu tema je i nije. Jest jer možda roditelji ne znaju neke stvari, a opet kažeš, dosta toga mladi sami saznaju. Ja ne bi nikad mladima govorio što ne smiju, nego bi govorio o idealima. Tako su nas fratri odgajali, pa i mene moji roditelji on ti govori u idealu i naravno kad imaš neki ideal, ti nećeš ako je, ako je ideal biti čist. Pa nećeš se valjati u blatu. Če govori e, ono što je bolje. Bolje. Ne da govori sin ko danas ne smiješ u blatu se valjati. Nego ima nešto bolje. Ima bolje. Ti možeš čistoću prikazati djetetu da uopće ne spomeneš nečistoću. Ti možeš spomenuti znači e, taj put, taj način života bez ikakve suprotnosti čak možeš mu ispomenuti da on tako živi čisto da nikad ne spomeneš neke koji spavaju prije vezi ili tako, prije braka. To se može govoriti. Zato nije, nije potrebno uvijek uh, davati im dva pola, suprosta, suprostavljeno nešto, pa dijete kao bira. Što kaže, Pavao, za neke grijehe nisam ni znao dok mi nisu rekli za njih. Kaže, Pavao, ne, ne treba ni to očiniti. Da otkriješ djetetu grijeh, jer smo ga ti kao oni ga zaštiti. On će s vremenom spoznat neke stvari u životu i tako dalje. A ti njemu govori o vrijednostima. Pa Isus je, Krist tako propovijedo, kraljevstvo je Božje među vama. On je uvijek govorio lijepo. Isus nikad nije uzmo baš kontrastne slike. Isus nikad nije govorio o dobru preko zla. E, ovo ne smijete činiti, e, sad ću vam malo, šta smijete. Ne, Isus je uvijek govorio o ljubavi, o minosrđu. I normalno kad čovjek pozna pravo ljubav i milosrđe, ne padamo mu na pamet otići u grijeh. Kako ptica. Pa ptica odma poleti u nebo. Ne je sigurno velika ptica uzela malu pticu i sa njom odala jedno tri mjeseca po zemlji. E, jesmo se nahodali, jesmo. E, sad nema, ne, ovo nije tvoje. E, sad idemo, druga, druga jedna škola, letenje. E, tako da nas mogu roditelji i u odgoju. Ovo ne smijete, o, a, a takav je čovjek. Čovjek voli tajne, in, in, in intrge. Čuj, to ne smijem. E onda baš, e što to ne smijem, e tu će se zadržati. Tako je. E za, ne, tako, tako se to na prelazi jevi. Za vam je Bog rekao da ne smijete jesti. Ha, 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 vidi, vidi molin. E čuj kako intriga. Ti znaš nešto što, mi... da, bit ćete ko Bogovi. Znači, a Boga njima samo jednom rekao ne smijete jesti, to je to. Ali uvijek me govori o nečemu u drugom. Sa svi drugi stabala možete jesti. E, to je ta logika koju ja inače u životu preferiram. Da, da, u pravosti. Govorimo o dobru ljepoti i onda će to drugo... Jer ako mi samo budemo na ovome naglašavali i zamorno, i moraliziranje, i nema tu onda ideala, nego... Zato koji momci, ovako kad ja ovako slušam, sjedoće svoju čistoću. Nekad to bude, moram tako priznat, ubitačno slušat. Ne smiješ, ne smiješ, mi smo bjer, To ispada su oni bili ono, u vezi ko da su ona, koda je čuvala delta ono to je tako ispadne ono moraš ima tri ono čuvara kraj sebe tako veze ispadne strašno ispadne to kako neka ispričaju on me pogledao ja bih pobjeglo to je ono, na, ne tako pričat ja ne volim taj stil ono ovo ono na, mu sa forte ono šta ne smijemo e šta smijemo ne neko ideal ideal vrijednosti E onda dolazi do pravoga onoga. E zato apeli na, na roditelje roditelji. Neki dan, kažu, u slučaj, on, ona nakon 17 ili ne znam 18, ali ovdje živi i on odšao u Njemačku. I kaže, zaručio je i vodi je sa sobom, nije čak ni zaručio, ali vodi je sa sobom u Njemačku. I mati artifina auto i u njegovu kuću i šako vam Nema šanse. Ako ćeš je voditi u Njemačku, oženite se vi ovdje crkveno, ko što i želite jednog dana, e onda vi ko bite i to u Njemačku. E sad je to problem. Evo danas je korona potvrdila. To moramo i sad javno reći. Ljudi su u brak stavili na posljednje mjesto. Sve se gleda. Sala. Nemamo posao, a živimo zajedno. Salu. To im je glavno. Salu da zakažu. Pa a žive zajedno. Pa što se ljudi ne vjenčate? Pa u grijehu živite. Bi mi, ali nema sale. Korona je sad potvrdila ovu stvar kod dosta ljini, a to je za mene, ne znam šta na to rekao, neću ga suta, ali to mi je nejan riječi za to. Znači, mi odgađamo tri godine, ako treba, samo da napunimo salu. Pa do koga je tebi? Do sale, do, do prijatelja ti, pod navodnicima prijatelja. 70% mu dođe, sad to je neki baka i deda, što duguju kovjer, te on veze ja nema ko su oni. Ali, znaš, čača ti išao u svatove, pa ti vraćaju sada to i sad ti tamo njih gledaš. E to je u prvom, u prvom redu, nažalost, taj ekonomski interes. I oni ra računaju kao tu ćemo nešto zaradit i onda živjet ćemo sretno do kraja života. A to dok on poplaća salu, dok ove skupe fotografije i to to na kraju ispadne, on je u dugu. Još kad počne i on vraćati, Pa ko će to cijeli život? 500 ljudi svima u satima. Pa tebi je samo ostatak braka da vraćaš te kovi. Svake subote subot, svatovi. Svake subote I onda se oni žale šta ima legend da pitaš uh, imamo svatove, ko će ovo navrati? A kad ste imao, nije se žalio. Ali zato ja sam mislio da će vakorona to prekinuti. Bilo je neki parova, svaka im čast. Svatovi korona, kaže velčastni, ni pošto neće odgoditi. Ja pružim ruku, svaka čast. Koliko ćete imati u sali ljudi? 20. Pa kako 20? Ja onako malo provokativno. Moji njezni, samo bite. Takvi momaka je bilo. I to ne treba griješ duše. A bilo i ovi, ja ne mogu brati opravljati. Ne znam šta bi drugo neko. To mi ne uči na ljubav. Da sve se podredi nečemu drugom, a nije onome najbitnijem sakramentu. Jer šta je mjera moje i tvoje ljubavi, muško i ženska? Sakramenat. Nešto smo imali punu salu, nešto smo imali najluđe e, prijatelje koji se popeli na stol, ma nema, a kolona auta, naš, ono, to se trubilo, ostalo se od jutra, kava se pila, pila. nije to mjerlo, mjerlo ljubavi. Mjerlo ljubavi se kremenat. Ali moram priznat, ja se na vjenčanju ko svećanik ili do kraja sablaznim, šokiram, treba mi ono infuzija poslije, ili ono budem odušenjan. Ja ne vidim sredinu. Danas kad se vjenčalju mladi parovi, to je doista ono, To je ti isto ovako nekad bude. Praviš pitu, a nemaš mesa. I kaže, hoću burek. Pa ga napravi bez mesa. E tako me nekad ispadne neko vjenčanje. Ja se moram potrut maksimalno ko svećanik da to stave u neki obrazac. Da to ima smisla. Jer tu je svak neozbiljan. Tu je svak pristupio, ha, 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 smijeh. Mogu kako hoću. I svećanik se tu potrudi maksimalno da to ima neki obrazac. Da kažu kasnije, e, velčasni lijepo je bilo. Pa normalno, kad sam ja dao tisuću posto o da to liči na nešto čovječe. A da se ja prepustio, pa nek vam bude kako ste vi ušli u crkvu. Pa to bi bio, nemam, ne nemam riječi za to. Stvarno, ja ne znam, neka se pitam, pa moj Bože, pa zašto se ti ufati? Koja je tu, ono, pravno, šta je tu, šta je tu ta neka ni da ja mogu reći, pa evo, im, bilo je to. Tako nekad bude, vjeruj mi, ja baš iskreno sad govorim. No što nisam ako trebao biti neiskren. Pa je previše možda iskreno. Ali opet postoje neki parovi, ono, iznenađen ostaneš. Počinje im odmah s misom. Kaže, velčasni, možemo li malo klanjanje 15 minuta poslije mise? Imao se takve svata. Koja je razka, recimo, Fragorana, između tako tih nekih parova koji, recimo, ne žive čisto u vezi i između ovih koji, recimo, se suzdržavaju od tih spolni iz ljubavi prema Bogu? Jel poznajete vi neke primjere? Ja, ali ne ali se tu samo, nije tu dublji je problem. Nije problem pitanje je li on spavo prije ili ona nije. Nije to problem. Nego je problem njihov odnos prema Bogu, prema svetu, vrijednosti. Je li on, to povezano možda? Ma povezano. On, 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 taj odnos, on su to neće biti ni dobar muž. On će uvijek kaskat. kast. On će u svemu kasnit. Jer nije mu dato. Nije mu, znaš, kad, ne, kad ti nešto nije darovano. Možeš ti sad iz ove naše prostorije gdje smo ušli izaći sa jednom jaknom crvenom ili plavom? Ne možeš ako je ne isponio sa ako je nemaš ovdje. E tako neki, znaš, uđu u kuću koja je brak i nisu ništa donijeli u nju i misle sad iz nje iznost čerbu čerba. Ne može tako. Što si ti unijel kao pojedinac? Koje si vrijednosti sa sobom donijel? E onda se to zajedno oplemeni dalje i raste. Evo zato opet kažem, apel je na odgoju. Djeca se odgajaju dok su mala. 5, 6, 7, 8, 10, 15 godina prvi života je ključno. A onda ostatak života, ne, neš ga ti kanjati 40 godina za njim letat. Jedna je Monika, sveta Monika koja za Augustinom pošla u Rim, pa iz Rima u Milano i tako dalje. To je jedna, i to košta. Nju je, nju, nju je put košto. Ona je oskudjevala cijeli život da mora doći do njega, samo da ga vidi. A gdje su njezne suze, gdje su njezne molitve? A danas sve manje imonika, sveti koji hoće ići za svojim sinovima, nego oni kažu i prema svojim čerima mi mi puštamo. Eto, mi neka, neka se od nama živi i zdravi. Pa gdje god bili i kako god živili. Neko meni može doći na kavu, neka ga sa mnom ili časni, a gubiš ga za vječni život, ti svoje djete zgubite ga ne pomeniš. Evo zato Opomene. I dosta se danas evo koje majke možda slušaju, kažu st strah me reći svom djetetu. Pa evo ja na svom primjeru nikad nisam to od majke doživio. Ono, čak i Rafal ti bude. Šta si ti, gdje si ti, evo 33 godine svećanika, opet dobijem Rafal. Ako nešto krivo radim. I sad ona negdje priča po selu, joj, rekla bi sinu, ali mi neugodno mu reći. Ma možeš misliti. Dočka me ne E zato čudim se danas nekim majkama, kao ne, ne, mogu mu reći, svom djetu ne možeš reći. Pa kome onda možeš reći? Ili u, u nas, naš, ne mogu svojima, ali svakome drugom mogu. E, moj susjed, kako ti tvoj živi? Pa što svom ne kažeš? A ne smijem mi ne mogu. Evo, ja mislim da biti toliko slobodna pa tu smo zajedno, majka mi je rodila, imam im pravo uvijek gleda to reći. E, zato ja ne mogu sad da se obite i postale tako strane i imaju taj neki, evo, razlog straha. Ma, ja Sve u redu. Koliko utječe, na primjer, gledanje ovih ljubavnih filmova, serija ili gledanje pornografije na, na taj naš pogled, na suprotni spol, jer sami znamo u zadnje vrijeme o, dosta su popularne društvene mreže i posebno ljeti i momci, cure, vole se slikat, nekako cure se slikaju na moru u kupačim kostimima, momci, staretane, utegnute majice da pokažu mišiće, promovira se tijelo. I to se javno objavljuje po društvenim mrežama. Koliko ta razgoličenost, ta nečednost uh, ne pomaže suprotnom spolu da napreduje u toj čistoći. Jer neki momak na večeru uče na Instagram i sad ne pojma izbaćem pet slika od cura smora koje se uskale u kupaćem i njegov pogled će se na tome zaustaviti. I on se hran s tom požudom i to će ga tjerat na masturbaciju, na pornografiju i počet će padati u tom području. Koliko nekako, Fragorane, ne pazimo danas e, na tu pristojnost i čednost? Pa nema proizvoda danas da se može kupiti da nema u pozadini tu reklamu. Auto, sapun, šampun, časopis, jaknu, sve to jednostavno. Mi, je, nažalost, zato ja mislim da će Bog morat malo i ovome naraštalju ono što kažu, odvadit malo. Jer nije isto danas kad se, danas kad se mladi čovjek napada i prije 50 godina. Prije 50 godina ni interneta, ni televizije, kažu oni bi se skupili da gledaju, da slušaju radio, da prate prijenos utakmice njih 7-8 u nekoj prostoriji. Puno su veće napasti do nas. E, to je to. Tako da sigurno će Bože milost ređe bi veće, ali opet to ne smije biti izgovor da nastavimo s tim. Ne smijemo, ali ja mislim da svaka osoba kad se obuče, ona, ona zna zašto se tako obukla, i muško i žensko. Jednostavno, neko to možda nekad ne zna, ali većino mi ono što ste u srcu, to ćete biti na vani. I točno ti znaš kad nešto hoćeš. Kad ti kreneš u lov, evo, sad malo digresije. Idem sad brotnjom šetam i vidim dvojicu likova u zelenom nekom mantilu i nose pušku. Ko su oni? Lovci. Nisu šetači, nego lovci. Sad i prolazim malo dalje, vidim dvojicu koji nose one nordijske štapove. Jesu oni lovci? Nisu, nego šetači. E tako ti isto s odjećom. Vrlo ti lako vidiš kad se neko buće, tu veće šta je on? Je on šetač ili lovac? Često isto je tako, na primjer, ili cura ili momci imaju neki ošćaj manje vrijednosti, pa možda žele na takav način se dokazati društvu, svojim prijateljcama, prijateljima. Istina. Ono, kao evo, zgodna sam. Uh, Ma treba more snage da se tome oduprečuje. Pogledajte me, vrijedna sam. Ma to je to. T to je to što svijet je nas naučio da uh, ako se ne pokažemo... Uh, Ne vrijedimo. ne vrijedim. Niko ne zna za nas. E to je to. I zato meni, meni je žao mladi. Pa žao mi i nas sami, jer koji smo tome samo izloženi. Čist pogled, čisto srce. Pa šta ne znaš što ima ljepše od toga. Ali iskreno, ja osobno kad vidim neku curu koja se čedno obukla u nekoj dugoj haljini, ono pokrevena, meni je to fantastično. Ja se divim tim curama. Kako su drugačije, autentične, hrabre u današnjem svijetu koji je siperse, hiperseksualiziran, one nekako daju baš neki božanstven primjer. Pa ima toga i bit Pa evo koji slušalju jednostavno, a svi smo mi prolazili faze s odjećom, ruku na srcu. Normalno, pogotovo u mladosti. Imali smo i mi i muški, neće mi sa ispada, mi samo žene prozivamo jedne. I muški stave majicu sa šorcom, Normalno. što kažeš ti majicu, onaj sliku bez majice, i, i mi idemo tartanu. I mi imamo svojih, samo mi nismo toga svjesni, i mi imamo svoji, i kad sebe izlažemo ženama, a jedne žene isti, imaju problema s nama. Evo zato, ja bi opet ovako zaključio. Uh, neću reći gore je muško nego žensko, to je teško i to je dijelo je staromodno, nego muški su krivi više nego žene. Definitivno. Evo ja vidim kod Flamladena fl, fl, fl ovdje u Međugorje, on mi me ispovjeda, uvijek u razgovoru on kaže, kada sam je onako mudar svećenik, dosta je seminara držao, on ka kaže danas je križa, kriza muškarca, kriza očeva jer je muško takvo, onda jedno žensko luta. Evo, pa uzmimo, uzmimo danas jedno muško. Depilacije, misli, neće sad ovo ispada kao sa feše guru, a ne frater ovdje. Ali pogledaj kako danas muško. Neke hlače iznad, uh, iznad koštica, ono, uske. uske. Uže nego što sure nose. Pa et, u, e, nema, ne trebaš dalje pričati. A ja sam bio u Švicarskoj kod čovjeka koji šije od On kaže, odijelo ti uvijek ide na cipelu. Odijelo ne mora biti usko. Čak se ne koristi ni kajš, nego se po mjeri napravi odijelo. Kajš ti je suvišan. Znači ima neki standardi, klasika koji će za uvijek ostati standardi. Ali eto, moda ta čini muškarce takvima. Ti ne možeš ući u neku robnu kuću, počeš od zared, da nije nešto usko. I šta će taj momak ko nema izbora, Ali evo, ta njegova vanština je neka dublja kriza. Očevi su, ja mislim, odlutali od obitelji. Ali opet isto tako, ne treba nas sad to biti ni izgovor. Sigurno, ko je povezan s Bogom, ko želi čuvati svoje tijelo, može on naći neku odjeću, budmo realni, i malo širu, može, može. da se pokrije, da jednostavno pokaže svima oko sebe da je karakter i da on neće svoju vrijednost dokazivati uh, kroz razgoličenost. Njego, njegova je vrijednost u njemu samom, u njegovoj osobnosti, u, u identitetu, u karakteru. To je meni nekako baš onako poticajno. Pa može im, se. Ljude. I čistoća se treba evo izmoliti. Svi su sveci molili za čistoću. Sveta Faustina je usrno vapila ko uspi da je dadne da čistoće Isu. Pa jedan dan Marija svojim plaštem, jednom kao zlatnom vrcom zavezala za stomak. I kaže Faustina, od tada nikad nije imala problema sa čistoćom. Evo, Ivan e, Papa, dobar Ivan 23. Ja sam čito njegov dnevnik, kad sam bio na teologiji, i on kaže da nikad nije imao problema ko svećenik e, sa nečistoćom, jer se usredno molio i zajedno u isto Mariji da ga štiti. I on sam priznan ko kao svećenik, kasnije ko papa, nikad ti problema nije imao. Ja se čitam, frevje pavića, kada je držao duhovnu nobnovu. Ja to mogu citirati jesam upamtio to kod mladi se ministarac. Kaže da je svoje prve godine sećeništva živio neautentično. Imao je nečist pogled, kaže često puta. A danas kaže da je drugačije gleda. Vidite, svak, svak prolazi krize i faze. Ali treba se boriti. Treba se boriti, treba se Bogu prepustiti. Ali evo, ja volim kad ljudi A kako se boriti, fragorane? Kako recimo da mi dobijemo tu čistoću? Je li ima neki put kroz molitvu, kroz evo ne znam, pa molitvu i samodricanje i ona mora postati ono tvoje blaženstvo. Tvoja vrijednost se skaže blago čistima srca. Koliko je pozbitan. Da to ona, da krotimo to tijelo. Pa prevažan. Sad ako čovjek uzme alkohol teško može čistoću živjeti. Ja ne znam baš da se to može živjeti. Ona ga potiče na... Alkohol pa i mes. Zato ne, ne kapi stran, kažu, nije mes, okusio. Sad se mi je čudima, čuj to. Pa i alkohola. Jednostavno, čovjek je malo popije, sad kaže. On, a zašto svašta kaže, kaže, je iskren. Nije, ne, ne, može se kontrolirati. E to je to. E zato po sigurno pomaže. Znači molitva, post, uh, ispovijet. Česta ispovijet. Evo, to je što najvažnije po mene. Česta ispovijet. Jer ja uvijek kažem, ispovijet je oprašati grijehe, ali te čuvaju budući. budućih. Daje snagu, sigurno. Ma isto oko auto, brate. Sad auto je nemoj prati tri godine, ne jeste niko poznata. A periga svaki tjedan uvijek čisto. Zaprlja se ono, je ono, padne kiša prljava i sahara je dođe tako. Ima tu oprijevi kiša i blata, ali oprije se često. Onda ti ljudi kažu, pa oprijeti, čisto ga drži, nema šta. Negali. Znači, Fragora, neka bi mi, ajmo reći, sad počeli svaki dan moliti, evo, jednu desecu ili krunicu na tu nakanu da nam Bog dane čistoću, želimo živjet čisto. I ka bi se trudili ići često na ispovjed, ka bi se malo pomalo odrcali od tih nekih suvišaka u životu, bilo hrana ili piće, bili mi napredovali u tom? Bi. Ja se divim momcima i curama kad se ispovjedaju, koji čak znaju da je to grijeh napravili su neki grijeh, ali kaže velčasni, ja želim iznova. Ja se divim tome, toj upornosti ustajanja, podizanja. znaš, kad on tebi kaže želim promijeniti, žao mi je, ti više ne, ne gledaš njega kroz grijeh. Tako isu isto. Kaže svete te Faustini, ako ima i najmanji grijeh u duši, ja ne mogu prići toj duši, ne mogu jednostavno. Ali ako se ona ispovjedi, ta duša, ja sam joj spreman dati sve milosti koje imam u sebi. Evo, ta ispovjed znači, jedno je ti ispovjed daje mogućnost novog početka. Znači da ljudi koji su pali u predbračnoj čistoći ili općenito u čistoći, da ne treba očajavati, nego Isus im daje novu snagu, ih oprašta. I obnavlja čak. Ja sam jedan par upoznao gdje su oni i mamak Čuran živjeli nečisto u tom smislu, a kad su oni poznali, oni su počeli živjeti u čistoći. I oni Zanimljivo. kažu, tako je to izgledalo kao da i nikad nisu nešto krivo napravili. Obravo. To je još veće herojstvo. Je. Herojst. je. Živ, prije živjeli prije nečisto i sad odlučili živjeti čisto i uspjeli u tome. Kokoći. I ušli u brak čisto. Pa eto, bili na televizijama, Laudat TV često ima parove koji sjedoče. Čak sjećam na jednom na ovim komercijalnim televizijama. Mislim da je bilo mogli nova alerta ili neka, neka od njih dvije. Ja se baš ono čudio video ovo, malinite one Daniela ona što vodi tako na misle osmi kad kako je bila sjećam se ona devela bila uh, par koji živi što ono čudio se na komercijalnoj televiziji rekao kle ovo molim te ima danas jako puno parova koji žive prebrač što što al nekako mladi naravno društvo tako mlad, mladi mladi evo ja ma to moram reći mladi su din ja predajem u srednjoj školi u čitku i po meni ja i nekako doživljavam ja im skida. Je li zanimaju ove teme ovako? Jesu, ali mladi su vrhunski. Ja na mlade ne bi ja rekao. Hrabri su. Hrabri, dobri, pametni, oči učiti. Ja kažem, naš, naša mlada je talentirana, svira instrumente, idu na sekcije, e, dobro uče, pričaju jezike, na satu uđeš, bilo to gimnazija ekonomska ili strukovna, oni šute. On nema tu vrijeđanja, nema. Ja nema, kažem ti, za našu mladost nikakvu lošu, lošu rijeđ. Samo mladost treba, što kaže Ivan pa drugi okrenuti. Ne, ne bojte, se otvrti vrata Krist. Ti jesi pripremio desta pitanja. Široka <laughs> <laughs> je tema. Šta ćemo fragorane za, za posesivnost? Neki parovi veze, nepovjerenje u vezama, recimo momak ili cura su skupa, ali gledaju neke druge momke i cure, pa odmah nastaje nepovjerenje, isto ga posesivnost prati cura momka, šta radi, gdje ide, Ma, s kim ide, koga lajka. Sloboda je, sloboda je mirhunac svega, pa i svećeništa, pa i, i braka. A ako ćemo mi kontrolirati, pa Isus je znao da juda uzima iz one kesce i bez ikakvih kamera, ali opet ga je ga ljubio do kraja. Na posljednjoj večer Isus mu dalje zalogaj. Tamo u prevodu kaže se najslasniji zalogaj, ljuda domoći. Njemu daje privilegiju, iako zna da će ga izdat. Ali vidite, Isus ide ljubavlju da njegovu izdaju spriječi, da njegovu izdalju učini već, već, većom ljubavlju. E tako isto mislim u toj vezi i svemu sloboda, ali ne kompromis. Ja sam to rekao, najlakše živjeti u braku, to Hadžađ kaže, filozof, sa grešnicima, najlakše, najteže sa svecima. Kako? Evo primjera. Josip je, kaže, sve je bilo jako teško živjeti s Marijom, jer je bila puna milosti i bez grijeh i sveta. I onda i on je morao biti uz nju, morao se truti, ipak imati Mariju kraj sebe. Ko sam ja natprav Marije? E Josip se je trudio. A najlakše biti s grešnicom, kako to Hadžađ objašnjava. Kaže on, ode ja očeras od malo se ekipom, može njen, ode ja malo u grad na kavu. E, ako ćeš ti tako, da ja sprijem. Dogovore se, evo ga, čas posla. Šta neš ne na danas? Neću, brate. E, neću ni ja. Pa dobro, lekati tu. Evo ga, dogovor za minutu. E, danas ja mislim da puno takvi, takvi brakova ima. Kaže, časni milice, za čas posla dogovorimo. Pa je, ali ni blizu. E, to je to kompromis. Najviše danas mladi u bra, brašnim prvi koriste tu riječ. Sve je, kaže, on tebe docira, moj veličasni, sve ti je kompromis. Kompromis u negativnom kontekstu. Pa negativnom. I ja savjetujem svim brašnim parovima, gdje god možete zajedno, idite, zajedno se družite, provodite zajedno vrijeme, ne bježite od svoje žene, ujutru popi kavu sa svojom ženom, pomožite čak i ručak napraviti, neko nam tebe dočka s ručkom i večerom, napravi, ugriji svoju rernu, svoju pećnicu, zapali svoje ognjište, unese drva, neko on unese drva, ali ti ujutru vatru zapali. Kaže Frabranko Radoš jedne godine za uočnicu kada je propovjedao ja u onoj kući gdje majka ne čuva ognjište. Kaže Sveti Benedikt uh, e, fratrima, svojim radovnicima, kaže više ti vrijedi ostati u sobi pet sati nego da ništa ne radi, kaže samo nek te u sobi u svojoj ćeliji. Pa šta ću raditi? Gledaju plafon. Kaže, više ti to vrijedi nego da izađeš iz samostana i svu sirotnju nahraniš. E to je to, stabilita sloci, uveo Benedikt, ostani gdje jesi. Zato više vrijedi i muškima i ženskima u braku da ostanu u svojoj kući, samo da gledaju plafon, da stu, nego da sve humanitarne organizacije posjete. Jer nema ništa ljepše kad se djete vrati kući i nasmije se svojoj materiji. I vidi da su mama i tata zagrljeni, da su skupa u kući, Mat, da razgovaraju. Se, to, je, to je mjera. Mjera ljubavi. Što je Isus pozvao apostola? Da propovjedaju po svijetu? Ne, ne, ne. Samo iz jednog razloga. Prvi razlog. Drugi je propovjedati po svijetu. A prvi razlog je da budu s njim. To je. Samo, samo je zato pozvao. Da budu s njim. I nas svećanike. Zašto je pozvao Isus? Da pravimo crkve, da izdajemo knjige, jel? Ne. Da budemo s njim. Eto, zato nas Isus Hvala vam puno, Fragorane, na današnjoj emisiji. Dragi slušatelji, to je bilo sve za danas. Boži vam blagoslov i čujemo se ponovno za mjesec dana. Evo, završit ćemo kratko molitvom. Može. Gospodine Isuse Kriste, ne daj da ovo što smo mi pričali nekoga povridi, nego da nekom je pomogne da nađe odgovor u svome životu evo ispričavamo se gledateljima, odnosno slušateljima, ako smo docirali, ako smo neke odgovore olako davali, imali smo nakanu da evo pokušamo zajedno razmišljati, razgovarati. Neka nas sve blagoslovi sve mogući gospodine, otac i sin i duh sveti. Amen.